Pored velikog broja gledalaca, predstavu Četiri brata u Knjaževsko-srpskom teatru pratili su i članovi kritičarskog karavana. Projekat Kritičarski karavan predstavlja pokušaj kulturne decentralizacije. Članovi karavana obilaze pozorišta van Beograda i Novog Sada. Oni prate, ocenjuju i afirmišu teatre iz unutrašnjosti Srbije, čiji je rad bio vidljiv samo prilikom gostovanja u ova dva grada. Već četvrtu godinu Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije podržava ovaj projekat finansijski i mi imamo jedan jedini zadatak, da pišemo i govorimo i gledamo predstave koje nastaju u Srbiji, van Beograda, van Novog Sada, dakle upravo u onim sredinama u kojima je neophodno razvijati kritički diskurs, uspostavljati dijalog s pozorištima, sa publikom. Zadatak članova karavana je da daju stručnu kritiku i na taj način daju kritičko vrednovanje rada pozorišta u unutrašnjosti, čega su ona do sada bila lišena. Postoji onda onaj drugi krug, recimo, gde je Sombor, gde je Zrenjanin, gde je Kragujevac. To su pozorišta koje su takođe imaju svoje mesto u medijima, ali opet sad manje od ovoga što sam pomenula. I postoji taj treći krug, ta mala pozorišta, počeši recimo od najmlađeg srpskog pozorišta u Lazarevcu, pa onda preko pozorišta u Gračanici, pa preko Vranja, Pirota, gde su ljudi jedva dočekali da dođe neko ko će da promišlja o njihovim predstavama, da se nađu njihova imena na radiju, na televiziji, na nacionalnim programima, u politici, u večernjim novostima, i jako im mnogo znači. Kritičarski karavan prvi put je posetio Kragujevački teatar. Domaćini su se potrudili da se predstave u najboljem svetlu. Preostaje da sačekaju kritike koje će biti objavljene u pojedinim medijima.